Odbornici su se na 34. skupštinskom zasedanju pozitivno izjasnili o odluci o obrazovanju Komisije za planove, čiji je zadatak da obavlja stručne poslove u postupku izrade i sprovođenja planskih dokumenata i obavlja poslove javnog uvida u planski dokument iz nadležnosti lokalne samouprave. S obzirom da je prethodnoj komisiji istekao mandat od 4 godine, sastav ove komisije, 3 su predstavnika jedinice lokalne samouprave, 2 su predstavnika resornog ministarstva, odnosno ministarstva koje se bavi poslovima saobraćaja i građevine. Usvojen je izveštaj o radu sa finansijski izveštaj, plan i program rada sa finansijskim izveštajima javnog preduzeća Bogovina Bor. To je obaveza svih osnivača da na jednoj od sednica lokalnog parlamenta, kada se dostavi taj izveštaj, da su svoji, naravno mi smo jedni od potpisnici, odnosno osnivača opština Negotin, to je još 90. godina je formirano to javno preduzeće Bogovina Bor. Predsednik Skupštine opštine Negotin, magistar Milan Uruković, govoreći o odluci koja se tiče komasacije u pojedinim katastarskim opštinama, istakao je da su programi komasacije dobili potrebnu saglasnost nadležnog ministarstva i set odluka koje je Skupština usvojila važne su kako bi lokalna samouprava pravovremeno pripremila potrebnu dokumentaciju za apliciranje za potrebna sredstva koje dodeljuje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Odluku o sprovođenju komasacije u delu katastarske opštine Tamnić, dalje odluku o sprovođenju komasacije u delovima katastarske opštine Mokranje, Veljkovo i Rogljevo i naravno sa ovim odlukama o sprovođenju komasacije za sve ove katastarske opštine koje sam nabrojao, donete su i planovi sprovođenja komasacije na ove planove, odnosno program sprovođenja komasacije, resorno ministarstvo dalo je saglasnost. To je samo jedan proces nastavka ukrupnjavanja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Negotin. Taj proces u opštini Negotin započen je još 80-ih godina, pa nastavljen je krajem 2012. i početkom 2013. godine u katastarskoj opštini Radovac, koja je jedina odbila 80. godina da se na teritoriji njihove katastarske opštine sprovede komasacija. Nakon Radovca sprovedena je komasacija u delovima katastarskih opština Rajac, Rečka, Čubra, tako dalje, i znači sad se sprovodi u ostalim delovima katastarske opštine u timočkom delu naše opštine. Sredstva se obezbeđuju delom iz budžeta opštine Negotin i naravno putem konkursa kod resornog ministarstva, odnosno kod Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, Uprave za poljoprivredno zemljište. Pored toga, odbornici su se pozitivno izjasnili i o donošenju planskih dokumenata plana detaljne regulacije za izgradnju objekta na graničnom prelazu Kusijak-Đerdap 2 i izmeni dopune plana detaljne regulacije za naselje Negotin.